rok je bio od 1. marta do, evo, do danas, do 30. aprila. Međutim, obzirom da je proglašeno u međuvremenu vanredno stanje, napravljen je presek stanja, tako da Ministarstvo poljoprivrede će svim poljoprivrednicima koji su podnosili prošle godine zahtev na njihove namenske račune za gazdinstvo uplatiti iznos podsticaja za biljnu proizvodnju i ove godine. Kada? Pa ja mislim da je i uplaćeno. Dobar deo, već imamo povratne informacije od poljoprivrednika da su podsticaji isplaćeni.